mogu da vam lično kažem da je moja plata 38.000 sa 27 godina efektivnog radnog staža, bez beneficije. Plata policijskog službenika sa 27 godina je 38.000. Poboljšanje materijalnog stanja policajaca, isplate zaostalih dugovanja od jula meseca, primjena kolektivnog ugovora potpisanog u martu i pooštravanje kaznenih mera za napadače na policiju, ključni su zahtevi koje policijski sindikati već godinu dana traže od države, a koje podržavaju i policijski službenici koji nisu u sindikatima. Do sad smo imali dva pregovora sa Ministarstvom unutrašnjeg poslova gospodinom Ivicom Dačićem, ministrom. Ti razgovori nisu do sad urodili plodom. Juče su trebali da bude nastavak pregovora. Ministar Ivica Dačić nije imao vremena da nas primi i verovatno imao preče poslove. To će on morati da objasni koje. Mi očekujemo nastavak pregovora danas ili sutra, a štrajk se nastavlja i razmišlja se o zaoštravanju i pooštravanju štrajka i daljeg vida borbe. A kako bi izgledao pooštreni štrajk policije, u štrajkačkom odboru nisu želeli da kažu, nadajući se da neće biti potrebe za tim. Oko 90% policajaca, kako u Srbiji, tako i u Novom Sadu, trenutno se nalazi u štrajku. U Novom Sadu i u prigradskim mestima trenutno ne radi ni jedna šalter sala. Sportski i druge najavljene manifestacije policija neće obezbeđivati, a kako kažu, policajci će reagovati samo u slučajima krivičnih dela koja se gone po službenoj dužnosti, odnosno ukoliko dođe do većeg remećenja javnog reda i mira. Na području cele Srbije, pa i u Novom Sadu, ne štrajkuje samo odeljenje saobraćajne policije.